Ostavite tamo, stanje. A ti ljudi imam samo... Zvučite, slobodno. Jeste li nekom sad da kažeš? Policijski službenici Policijske uprave Foča su provodeći planske aktivnosti na zloupotrebe opojnih droga na području opštine Foča sproveli operativnu akciju kodnog naziva Sutjeska kojom prilikom su dana 9. juna oko 01 časova u selu Šadići, mjesna zajednica Tjentište, opština Foča, slobode lišili 6 lica zbog osnova sumnje da su počinili krivično djelo neovlaštena proizvodnja i promet opojnih droga. Prilikom pretresa osumnjičenih lica pronađene su 4 torbe u kojima se prema operativnim podacima nalazi opojna droga marihuana u količini od oko 35 kg. Odnosi prema, da kažem, prethodno prikupljenim operativnim podacima prema licima koja ukazuje da se radi o bezbednosno interesantnim licima koja se bavi krivičnim djelom neovlaštena proizvodnja i promet opojnih droga.